A Bosnu i Hercegovinu i dalje potresa afera o prisluškivanju hrvatskih zvaničnika. Nakon što je hrvatski član predsjedništva Dragan Čović javno rekao da je prisluškivan i zatražio istragu, u Sarajevo je stigao direktor Sigurnosno-obavještajne agencije Hrvatske Danijel Markić. O medijskim navodima o prisluškivanju hrvatskih privrednika i političara u BiH, direktor OBE Osman Mehmedagić informisao je Izvršno-obavještajni odbor. Prvi obaveštajci BiH i Hrvatske oči u oči nakon medijskih natpisa i istupa političara o prisluškivanju hrvatskih zvaničnika. Novinare su ignorisali tek srdačno rukovanje Osmana Mehmedagića i Danijela Markića. Trebalo bi da bude poruka da je izbjegnut obaveštajni rat većih razmjera. Saopštenje nije ni napisano, a ministar Dragan Mektić već je znao da su Mehmedagić i Markić konstatovali da nije bilo ofanzivnog i nezakonitog djelovanja jedne službe prema drugoj, niti jedne države protiv druge. Konstatovano je da je saradnja između dvije službe jako, jako dobra, da će se ona i dalje tako nastaviti i da na neki način treba spustiti ovu više medijski isprovociranu aferu od strane određenih medija. Za razliku od Mektića, koji nakon višednevnih istupa u kojima je potvrdio da obavještajno-bezbednosna agencija tajno prati grupu ljudi koja, kako kaže, radi protiv ekonomskih interesa BiH, reagovao je hrvatski član predsjedništva koji je uvjeren da ga prisluškuju. Dragan Čović je najavio istragu o curenju povjerljivih dokumenata obavještajno-bezbednosne agencije BiH i optužbi da su prisluškivani i praćeni hrvatski privrednici i političari iz BiH pa i iz Hrvatske. Pogotovo ako neko prokomentira da je za to imao opravdanje, ne znam, ekonomske ili ko zna kakve druge prirode, znači morat ćemo vrlo jasno dati odgovor ko šta, kako, na koji način. Ja uopće ne dvojim da li mene neko prisluškuje ili ne prisluškuje, što se mene osobno tiče, i kao člana predsjedništva i ulozi koji imam kao predstavnik političke stranke. Ranije su hrvatski članovi zajedničke komisije za nadzor nad radom obavještajno-bezbednosne agencije BiH najavljivali da će javno saslušati Osmana Mehmedagića u vezi navoda o prisluškivanju. S obzirom da je smijenjen predsjedavajući komisije Nikola Špirić, pitanje je ko može sazvati sjednicu. Naravno, sad imamo jedan taj problem sa našim zajedničkim povjerenstvom za nadzor. Ako je istina ono što je objavljeno u jednom od listova nama susjedne države, onda sigurno imamo veliki problem. Komisija koja je institucionalno zna šta radi, treba da što prije zasjeda i da vidimo šta ima od toga ili nema ništa i da obavijestimo javnost, da kažemo kao što je bilo i prošli put, da se ne vraćam u to, a tiče se prisluškivanja srbijanskih funkcionera. Hrvatski nedjeljnik Nacional, koji je svojim tekstovima prvi pokrenuo priču o prisluškivanju u režiji obavještajno-bezbednosne agencije BiH, na čijem čelu je blizak prijatelj porodice Izetbegović, objavio je, kako navode, nova tajna dokumenta koja potvrđuju njihovu teoriju da se vodi specijalni rat protiv hrvatskog naroda u BiH i same Hrvatske. U zvaničnom saopštenju sa sastanka direktora obavještajno-bezbednosne agencije Bosne i Hercegovine i sigurnosno-obavještajne agencije Hrvatske o tome ni riječi.